Predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio je Srni da nadležni organi treba da podrže opravdani zahtjev poljoprivrednih proizvođača i njihovih udruženja da budu uvedeni prelevmani na svinjsko i juneće meso. Nadležni organi treba da reaguju jer u sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom kao jednom od najvećih inostranih partnera Bosne i Hercegovine postoji mogućnost da se uvođenjem taksi i prelevmana domaća proizvodnja dodatno zaštiti, rekao je Dodik. Komentarišući odluku ruskih vlasti da zabrani uvoz krušaka iz Bosne i Hercegovine, odnosno Republike Srpske, bivši ministar inostranih poslova, trgovine i ekonomskih odnosa u Bosni i Hercegovini Mirko Šarović kaže da je Bosna i Hercegovina u situaciji da izgubi to tržište zbog nemara koje je zavladalo u sadašnjem savjetu ministara. BiH je u zadnjih nekoliko godina, zahvaljujući Ministarstvu spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine, dobila dozvolu od Evropske unije za izvoz mleka i mlečnih proizvoda, pilećeg mesa, jaja, mesa u Tursku kao dugoročnom aranžmanu, te izvoz voća u Rusiju. Sad smo u situaciji da se sve to izgubi jer je nemar zavladao u Savetu ministara BiH, saopštio je Šarović.